Dobro večer, gledate Vesti. Moje ime je Svetlana Vuković. Na početku pregled najvažnijih informacija. Sindikat obrazovanja Čačka podržao proteste građana širom Srbije, uz napomenu da se ograđuje od bilo kakve političke konotacije. Tako da su naši članovi Unije sindikata u svim gradovima, pa i ovde, izašli masovno na demokratske, da kažem, šetnje, gde se traži bolji, da kažem, položaj svih, da kažem, zaposlenih ljudi koji žive u tim gradovima, a naravno među njima su i prosvetni radnici. Lični pratioci, profesionalni asistenti i gerontodomaćice, čije usluge finansira grad Čačak, dobili plate za decembar prošle godine. Program razvoja turizma u Čačku do 2024. godine prezentovan u sali gradskog veća. Požeška Sloga počela pripreme za nastavak takmičenja u Srpskoj ligi, Grupa Zapad. Sutra oblačno sa kišom i susnežicom. U Čačku sneg uveče i tokom noći. Najviša dnevna 7 stepeni. Sindikat obrazovanja Čačak podržava slobodne demokratske proteste građana širom Srbije, ograđujući se pritom od bilo kakve političke konotacije. Razlog njihovog protesta je nezadovoljstvo zbog neispunjenih obećanja vlade Republike datih prosvetnim radnicima. Predsednik SOČA Vladimir Adžić pozvao je kolege da podrže protest prosvetara u Gornjem Milanovcu koji se organizuje u četvrtak. Na sednici održanoj 21. januara Sindikat obrazovanja Čačak je doneo odluku da podrži demokratske građanske proteste. Cilj ovog sindikata je da se tokom 22 godine bori za bolji materijalni položaj prosvetnih radnika. Zbog neispunjenih obećanja vlade koje je dala prosvetarima, i oni se priključuju nezadovoljnom građanstvu. Prethodne 22 godine borimo se za bolji materijalni položaj prosvetnih radnika. Znate da zadnji štrajk u kome je bila Unija sindikata je završen tako da nije bilo platnih razreda i znate da imamo velika potraživanja prema državi, prema sporazumu koji smo potpisali 2015. godine, tako da su naši članovi Unije sindikata u svim gradovima, pa i ovde, izašli masovno na demokratske, da kažem, šetnje, gde se traži bolji, da kažem, položaj svih, da kažem, zaposlenih ljudi koji žive u tim gradovima, a naravno među njima su i prosvetni radnici. Adžić je ovom prilikom pozvao sve članove SOČA da se okupe ispred Čačanske gimnazije u četvrtak 24. januara u 11 časova, odakle će organizovano krenuti da podrže svoje kolege na protestu prosvetara u Gornjem Milanovcu. Našim kolegama više od godinu dana se ne isplaćuje prevoz na šta imaju zakonsko pravo i prema posebnom kolektivnom ugovoru i prema zakonu o radu. Isto tako u školama Soča bit će štrajk kao i u Gornjem Milanovcu od 12 do 13 časova, bit će sat vremena prekid nastave i čitaće se razlozi protesta. Predsednik Soča najavio je da će protestu u Milanovcu prisustvovati i predsednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Jasna Janković, kao i mnogobrojne kolege iz Kragujevca, Kraljeva i Ivanjice, jer, kako je istakao, smatraju da lokalna samouprava ne može da bude protiv posebnog kolektivnog ugovora koji je potpisala vlada Republike. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nedavno je izjavio da ne odbacuje mogućnost i ideju raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora, dok iz redova opozicionih stranaka stižu komentari o mogućem bojkotu izbora dok se ne stvore uslovi za njihovo fer i pošteno održavanje. Građane Čačka pitali smo šta misle o mogućim vanrednim izborima i šta očekuju ukoliko oni budu raspisani. Da li ove godine očekujete vanredne parlamentarne izbore? Pa pošteno da vam kažem. Po meni su nepotrebni ti izbori. To samo ovaj jadan narod će da plaća. Trošak na uštrb građana najverovatnije. Da su potrebni, nisu potrebni. Nego idu kad bolje im je vreme, kad su redovni sledeće godine. Kako parlamentarni, tako i lokalni. Ovako je sve to na trošak građana. Iskreno mišljenje, ja mislim da neće da bude. Pošto, eto. Zašto misliš da neće? Do sada su često bivali ti vanredni izbori. Pa ne znam, zato što mislim da je stanje u državi tako kako jeste i jednostavno moje neko mišljenje da neće biti. Mislim da to nije još sazrela situacija da bude u vanrednim izborima. Sazrela situacija u kom smislu? Pa da budu obe strane podjednako zastupljene, pa da čujemo jedne i druge, pa da onda se odlučimo za koga ćemo i kako ćemo. Mislim da bi trebalo se održati. Šta mislite, šta očekujete od izbora onda ukoliko se održi? Isto, pobedu Vučića. Lično mene je sve jedno, bili ne bili.
Šta očekujete ukoliko budu? Isto što i do sad. Znači šta je bilo, nastavit će se istim tempom. Lični pratioci za decu ometenu u razvoju, uključenu u inkluzivni školski program, personalni asistenti i gerontodomaćice, čije usluge plaća grad Čačak iz budžeta, dobili su plate za izvršene usluge u decembru 2018. koje su kasnile više od 15 dana. Prema riječima gradskog većnika zaduženog za resor socijalne politike Dragomira Šipetića, novac je udruženjima i agencijama preko kojih se angažuju lica za obavljanje ove vrste usluga socijalne zaštite prebačen 16. januara, i trebalo bi da su im plate uplaćene već u petak. Do kašnjenja u isplati naknada za usluge iz oblasti socijalne zaštite koje finansira grad Čačak došlo iz tehničkih razloga, objašnjava gradski većnik zadužen za socijalnu politiku Dragomir Šipetić. Prema njegovim rečima, grad je uvek redovno izmirivao obaveze prema udruženjima i agencijama preko kojih se angažuju lični pratioci, personalni asistenti i gerontodomaćice, a do zastoja ovog puta došlo zbog minulih praznika i uvođenja elektronskog sistema plaćanja. U ugovorima stoji da je rok plaćanja 45 dana, međutim grad nijednog meseca prošle godine nije kasnio ni 5 dana. Sad se dogodilo da lični pratioci i personalna asistencija nisu prijeta bila sredstva zato što se prvo bila je nova godina, zatim nije radio trezor, pa se prešlo na elektronsko plaćanje. Dok se sve to uhodalo, oni su 16. dobili svi, bile su isplaćene su te fakture pružateljima usluga i oni su primili te plate. Uslugu ličnog pratioca vrši 50 lica sa odgovarajućom licencom za isto toliko korisnika. Pored ove, grad finansira i još dve usluge socijalne zaštite, personalne asistencije za 17 punoletnih lica sa invaliditetom i pomoć u kući preko gerontodomaćica. Usluge 23 gerontodomaćice trenutno koristi 88 lica na području Čačka, a uskoro će ta usluga biti proširena i na veći broj korisnika. Do sada su usluge pružali svaki dan po 2 sata, ali će sada ići na anketu da građani, korisnici te usluge pomoći u kući, biraju koliko im treba sati, od 16 do 40 časova, tako da ćemo sa istim brojem gerontodomaćica, sa istim obimom sredstava pokriti daleko veći obim korisnika, a posebno na seoskom području za koje stvarno treba da obezbedimo geronto usluge, jer tamo ima dosta lica kojima ta usluga potrebna. Iz gradskog budžeta za 2019. godinu za pomenute usluge socijalne zaštite opredeljeno je 47 miliona dinara. Inače, zarada lica koja pruže ove usluge je 27 hiljada dinara, u bruto iznosu sa obračunatim porezima i doprinosima oko 45 hiljada dinara. U okviru strategije razvoja turizma Srbije donet je i petogodišnji program razvoja turizma grada Čačka. Radna grupa kojom predsedava profesor dr. Snežana Štetić u saradnji sa turističkom organizacijom grada Čačka i lokalnom samoupravom izvršila istraživanja i donela strategiju razvoja turističkog potencijala grada na Moravi do 2024. godine. Program je predstavljen javnosti na prezentaciji održanoj u sali gradskog veća. Radna grupa za razvoj turizma Srbije u saradnji sa turističkom organizacijom Čačka i lokalnom samoupravom donela je strateški dokument koji predstavlja plan razvoja turizma u Čačku od 2019. do 2024. godine. Pored etabliranih destinacija, važno je razvijati turističke potencijale s obzirom da je Čačak tranzitna tačka za sve veći broj turista. To podrazumeva infrastrukturnu izgradnju puteva, parking mesta, infostanica, razvoj seoskog, avanturističkog i nautičkog turizma. Jedno od pitanja je rekao kako nautički turizam u Čačku, kako će ti veliki brodovi da pristanu ovde. Pa nautički turizam nisu veliki brodovi, krstarice, tako da kažem. To su mala plovila kojih već ima ovde, ali treba ih uključiti u turistički razvoj. Ne samo kada se najavi neka grupa, već da imamo, znači, katamarane koji su stalno tu i koji će opsluživati domaće i inostrane goste. Znači, ima tak, zatim, seoski turizam za koji smo svi čuli, ruralni turizam, nažalost, ovde nije razvijen, a postoje izuzetni potencijali. U programu je takođe izvršena kategorizacija svih manifestacija u skladu sa kojima će se vršiti plan njihovog razvoja i raspodeljivati budžetska sredstva. Najbolje su ocenjene Mrčajevačka kupusijada i Sabor frulaša u Prislonici. Direktor turističke organizacije Čačka, Vojin Jakovljević, takođe ističe da su banjski turizam i aktivni odmor razvijene turističke grane u našem kraju, ali da moramo razvijati i ostale.
Moramo napomenuti i avanturistički turizam, znači moramo aktivan odmor. Vi sami znate da je Čačak odlično podeblje, ima Ovčarsko-Kablarsku klisuru, dakle dolaze gotovo iz cijele Evrope, a počeće iz celog sveta. Banjski turizam, znači sve su to neki vidovi turizma koji su se ovdje razvili, ali koje također moramo raditi na razvitku nekih drugih grana turizma. Jakovljević je rekao i da se beleži značajno povećanje inostranih noćenja i poseta turista iz daleke Azije. On je podsjetio da je u toku rekonstrukcija rimskih termi kod gradskog šetališta i da će one biti otvorene za masovni turizam do kraja proleća. Milanovčani piju vodu koja spada među najkvalitetnije i zdravstveno najispravnije u Srbiji. Ocena je javno komunalnog preduzeća ove opštine na osnovu posljednjih zbirnih analiza Zavoda za javno zdravlje u Čačku. Zavod je tokom 2018. godine obavljao kontrolu na ukupno 686 uzoraka hlorisane vode iz izvorišta, rezervoara i gradskog vodovoda u Milanovcu i zaključio da su po važećim vrednostima i parametrima svi uzroci mikrobiološki ispravni. Fizičko-hemijska ispravnost bila je narušena samo u 1,34% uzoraka, što se smatra zanemarljivim udjelom u ukupnoj oceni kvaliteta vode. U manjem broju uzoraka utvrđeno je prisustvo algi, ali u procentu koji također ne može da ugrozi zdravstvenu ispravnost. U Milanovačkoj opštini na 4 sistema za vodosnabdevanje priključeno je ukupno 11.237 korisnika, što je nešto manje od 2/3 svih domaćinstava. Pravoslavno sportsko društvo Sveta Srbija je zajedno sa prijateljima upriličilo tribinu pod nazivom Srbija se rodi u okviru četvrtih svetosavskih svečanosti u osnovnoj školi Ratko Mitrović. Na tribini o natalitetu govorili su profesor dr. Vesna Dimitrijević-Srećković, endokrinolog, Vanja Milošević, ginekolog-akušer i Miljan Ćeranić, direktor Pravoslavnog sportskog društva Sveta Srbija. Srbija se rodi je naziv inicijative sa predlogom konkretnih zakonskih mera u cilju borbe za pozitivan prirodni priraštaj. Centralna tema i poruka tribine bilo je upoznavanje javnosti i sagledavanje predloženih mera za izmenu postojećeg zakona o veštačkom prekidu trudnoće, koje odmah mogu da donesu pozitivan rezultat. Na ovaj način angažuju se sve relevantne strukture društva da se profesionalno uključe i daju svoj doprinos u rešavanju ovog gorućeg problema. Profesor dr. Vesna Dimitrijević-Srećković, endokrinolog, govorila je o neophodnoj odgovornosti prema opštem zdravlju i o tome da problem steriliteta kod oba pola može biti povezan sa poremećajima u metaboličkim procesima. Ja kao endokrinolog pričat ću pre svega o gojaznosti, o metaboličkom sindromu, o sindromu policističnih jajnika koji je veoma često uzrok danas problema sa rađanjem i kako rešiti taj problem, znači, policističnih jajnika. To je jedna od tema. Druga od tema, pomenut ćemo naravno i mršave devojke, anoreksiju, nervozu, koji su isto često u problemu i imaju gubitak ciklusa. I nešto što je jako novo, to je recimo smanjena funkcija štitaste žlezde, latentna hipotireoza, koja može biti vrlo čest uzrok problema sa rađanjem, a lako se rešava. Doktorka Dimitrijević već 30 godina proučava kako mediteranska ishrana utiče na plodnost kod oba pola. U svom kliničkom radu profesorka ima veliki učinak u broju novorođene dece, koje su došle na svet zahvaljujući tome što su roditelji pod njenim stručnim vođstvom promenili način ishrane i rešili problem gojaznosti. Veliki problem za začeće predstavlja i gojaznost muškaraca. Poznato je da u stomačnom masnom tkivu dolazi do gubitka muškog hormona, testosterona, tako da dolazi do problema, znači, sa začećem, ali od strane, znači, neplodnosti muškarca i menjanja njegovog spermograma. Tako da korekcijom, znači, stomačnog masnog tkiva mi možemo da postignemo poboljšanje testosterona i poboljšanje seksualne funkcije. Cilj je da pokušamo nas spontano, bez vantelesne oplodnje u slučajima gde možemo da dođe, dakle, do trudnoće. Na tribini se govorilo o tome zašto je Srbija u samom evropskom vrhu po broju abortusa i koji je put za podizanje nataliteta u našoj zemlji. Odgovor na rešavanje problema negativnog prirodnog priraštaja je uvođenje zakona o veštačkom prekidu trudnoće, čijom primjenom će se odmah pokazati rezultati kroz povećanje nataliteta, jer će ovaj zakon sprovoditi jasne i precizne procedure. Novi zakon štiti decu i roditelje, posebno žene i njihovo zdravlje, dajući im prava i slobodu da biraju život, poručeno je sa tribine. Ono što ja kao ginekolog mogu da kažem, da osim te pronatalne politike se na neizvestan način
protivim tom masovnom i raširenom veštačkom prekidu trudnoće. Naime, kod nas je, morate da priznate, lakše čini mi se ponekad uraditi jedan prekid trudnoće nego registrovati kola. To skoro da je apsurd, jer to je jedna složena hiruška intervencija. Mi imamo slučajeva da broj prekida trudnoće ponekad je mnogo veći nego broj porođaja u nekim zdravstvenim centrima. Srbija se rodi naziv je borbe za pozitivan prirodni priraštaj srpskog naroda koju su pokrenuli i zastupaju Pravoslavno sportsko društvo Sveta Srbija i Društvo srpskih domaćina, sa blagoslovom njegove svetosti Patrijarha Srpskog gospodina Irineja i igumana Svete carske srpske lavre Hilandara, visoko prepodobnog arhimandrita Metodija. Fudbaleri Požeške Sloge juče su startovali sa pripremama za nastavak prvenstva u Srpskoj ligi Zapad. Kompletne pripreme Sloga će odraditi u Požegi, a u planu je odigravanje 9 pripremnih utakmica. Nakon skoro 2 mjeseca pauze, fudbaleri Požeške Sloge ponovo su na okupu. Na prvoj prozivci koju je izvršio trener Dragiša Žunić bila su prisutna 23 igrača. Kompletne pripreme Sloga će odraditi u Požegi, a zahvaljujući odličnoj saradnji sa superligašem, ekipom mladosti, rad sa loptom sprovešće na veštačkoj podlozi u Lučanima. Što se tiče ovoj pauzi, nismo puno menjali igrački kadar, nije imalo ni potrebe za to. Napustili su nas Filip Božić, Marijanović i Đukić. Što se tiče pridošlica, za sada su tu sa nama Đorđe Glišović i Bojan Gajić. I bit će tu u narednih nekoliko dana, desetak dana, sigurno jedno 5-6 igrača koji će se pokušati da se izbore i da nam se nametnu, da vidimo sa kim ćemo se još dogovoriti u zavisnosti i od pozicija u timu koje nam budu trebale. Prošle godine je to prvo mesto i plasman u prvu ligu izmaklo u posljednjem kolu. Nadam se, učinit ćemo sve da ćemo uspjeti ove godine da ostvarimo taj cilj. Cilj je najviši plasman. Da je konačno došlo vrijeme za plasman Sloge u viši rang takmičenja, vjeruje i Ivan Radović, predsjednik kluba. Posle, ajde da kažemo, dugog niza godina, da ne kažemo decenija, kako je nekad funkcionisala Sloga i uz, ajde da kažemo, i drugačije organizacija samog sporta u gradu, konačno možemo da kažemo zadnje 2-3 godine da je i taj deo uveden negdje u red i da zaista imamo onako pravu i podršku i saradnju sa ljudima iz lokalne samouprave, da su i oni konačno, nadamo se, prepoznali i naš trud i našu energiju koju ovdje ulažemo, tako da smo zaista bez njihove te pomoći koju imamo i sigurno da Sloga danas ne bi mogla da funkcioniše na ovaj način. U klubu očekuju i podršku lokalne samouprave kada je u pitanju infrastruktura na stadionu, kako bi fudbalski klub Sloga naredne godine u novom ruhu dočekao veliki jubilej, 100 godina postojanja. Konkretno za ovu narednu kalendarsku godinu, još uvijek ne znamo tačan budžet na kojim će moći da računamo, obzirom da je došlo do nekih promjena u načinu finansiranja sporta u našem gradu. Tako da, uz obećanje, naravno, predsjednika Milana Božića, koji zaista, najblaže rečeno, vodi računa i o fudbalskom klubu i ostalim klubovima u našem gradu, očekujemo da neće biti to manje nego što smo imali u prethodnoj kalendarskoj godini. Mi smo u prethodnoj kalendarskoj godini, što od Sportskog saveza, što direktno iz budžeta opštine Požega, negdje 7.800.000 imali. Do početka prolećnog dela prvenstva, 9. marta, fudbaleri Sloge će odigrati 9 pripremnih utakmica. Inače, prvi deo šampionata u Srpskoj ligi Zapad Sloga je završila na deobi prvog mjesta sa ekipom Smedereva. U 13. kolu Roda juniorske lige Srbije u Čačku je na programu bio gradski derbi između Borca i Mladosti. Nakon 40 minuta velike borbe, pobedu je ostvarila ekipa Borca, koja je slavila rezultatom 86:71. S obzirom na to da je reč o gradskim rivalima, nepoznanica nije bilo. Na samom početku meča, malo van očekivanja, Mladost je prva stekla prednost koju je uspjela da drži u prva 4 minuta. Međutim, kasnije Borac preveo rezultat. Polako, ali sigurno, povećavao je domaćin svoje vođstvo, koje je u jednom momentu iznosilo 15 razlike, 39:24. Ipak Mladost je u završnici prvog poluvremena dodala glas, pa je za ostatak svela na jednu cifru. Posebno treba pohvaliti igru Jovana Babovića, igrača Borca, koji od samog početka duela dominirao u svim segmentima igre i meč završio kao ubedljivo najbolji pojedinac. Bitna pobjeda za nas, da ostanemo na vrhu, u borbi za vrh tabele. Ispoštovali smo sve što smo se dogovorili, spremali smo se za ovu utakmicu.
i nadamo se da ćemo ostati u vrhu. Poput prvog i drugo poluvreme, bolje započinje Mladost. Sa dva dobra napada vezuje 4 poena, pa se približava rivalu na svega 5 koševa. Sušu borca je nakon više od 2 minuta prekinuo Krsmanović i to sa linije slobodnih bacanja. U nastavku duela domaći tim se malo raspucao, pogodio nekoliko važnih šuteva, pa je ponovo prednost povećao na 2 cifre i zaustavio se na plus 16. U poslednjem delu igre borac je znalački čuvao suficit stečen u trećem kvartalu. Istina, Mladost se svojski trudila da što više smanji za ostatak, ali u tome nije uspela. Do poslednjeg sudijskog zvižduka borac je igrao taman koliko treba da se konačni pobednik ne dovede u pitanje. U taboru gostiju najefikasniji sa 21 poenom bio je Stojanović. Kontrolisali su utakmicu svih 40 minuta. Veliki broj izgubljenih lopti je doveo do toga da ovde na 10 razlike. Mislim da smo pružili lepu predstavu ovde publici koja je došla da nas podrži i pokrećemo se sledećoj utakmici. Kormilar borca Dejan Tomašević ističe da je najvažnije to što je njegov tim započeo godinu sa 2 pobede, ali da nije zadovoljan igrom prikazanom protiv Mladosti na domaćem parketu. Ja konkretno igrom nisam zadovoljan. Mnogo nekih grešaka, brzopletih rešenja u napadu, dosta grešaka i u odbrani. Na nama je to da ispravljamo, naravno, trudimo se. Kažem, bitna je pobeda, da smo otvorili ovaj drugi deo sezone sa 2 jako bitne pobede u Novom Sadu i ovde protiv Mladosti. Strateg Mladosti Mihajlo Šušić ističe da su njegovi izabranici odigrali korektan meč, ali da je krajnji rezultat pokazatelj realnog odnosa snaga na terenu. Potpuno zaslužena pobeda borca, kontrolisali su utakmicu 40 minuta, mi smo se nekom borbom nemalo vraćali, pa, ali objektivno je ovo na današnjoj utakmici realan rezultat. Nemam šta čestitam, po meni je bila fair utakmica, svi su se akteri lepo ponašali. U narednom kolu juniori borca sastaju se sa Crvenom zvezdom. Meteorolozi za sutra ujutru predviđaju oblačno vreme sa kišom i susnežicom, potom će uslediti razvedravanje, a uveče novo na oblačenju usloviće sneg. U Čačku će nakon kiše pre podne uveče i u toku noći padati sneg uz formiranje snežnog pokrivača. Minimalna temperatura biće minus 2, maksimalna dnevna 7 stepeni Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. U Srbiji će sutra jutro biti oblačno, na severu, zapadu i istoku ponegde sa snegom i kišom, koje će se lediti na tlu, dok će u ostalim krajevima biti suvo, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Tokom dana očekuje se delimično razvedravanje, a uveče i tokom noći novo naoblačenje sa kišom i snegom najpre na jugu i istoku. U Čačku će jutro biti oblačno sa snegom i kišom, koje će se ponegde lediti na tlu. Tokom dana se očekuje delimično razvedravanje, a uveče novo naoblačenje. Duvaće slab i umeren vetar jugoistočni. Jutarnja temperatura biće oko minus 2, a najviša dnevna oko 7 stepeni. U Srbiji će od četvrtka biti pretežno oblačno, na jugu sa kišom, u ostalim krajevima sa susnežicom i snegom, a u većini krajeva će se formirati snežni pokrivač. U petak tokom noći ka suboti i u subotu očekuje se povećanje visine snežnog pokrivača od 10 do 20 cm, naročito u južnim, centralnim i istočnim krajevima. Umereni jak severni i severoistočni vetar stvaraće nanose. U subotu će vetar oslabiti. U nedelju se očekuje kratkotrajno razvedravanje, ujutru slab mraz, a početkom naredne sedmice novo naoblačenje mestimično sa padavinama. U Čačku će naredne sedmice biti slično vreme. Blago poboljšanje biometeorološke situacije će dovesti do delimičnog smanjenja tegoba kod svih hroničnih bolesnika. Mogući su glavobolje i nervoza kod osetljivih osoba. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Potrebno je puno toga da ideja postane dizajn. Inovacija pruži funkcionalnost, materijali oblikuju proizvod. Dovoljan je samo jedan klik da osjetiš njihovu sinergiju i doživiš nameštaj. Simpo. Nova dimenzija udobnosti. Vivax, Vox, Tesla, Samsung, LG i Toshiba. Televizori da birate. U prodavnicama Metalac širom Srbije i na internet prodavnici. 10% popusta do 31. januara. Birajte televizor. Pravac Metalac. Pomilino. Poslastica neodoljivog ukusa.
Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Kremo mi vino. Škoda Karoq. Već od 17.652 evra. Škoda. Simply clever. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Niske temperature, hladno je vreme, u Metalcu padaju cene, čak 10% popusta na male kućne aparate i belu tehniku gorenje u prodavnicama Metalac širom Srbije i na novoj internet prodavnici Metalac, samo do 26. januara, pravac Metalac. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Sindikat obrazovanja Čačka podržao proteste građana širom Srbije, uz napomenu da se ograđuje od bilo kakve političke konotacije. Tako da su naši članovi Unije sindikata u svim gradovima, pa i ovde, izašli masovno na demokratske, da kažem, šetnje, gde se traži bolji, da kažem, položaj svih, da kažem, zaposlenih ljudi koji žive u tim gradovima, a naravno među njima su i prosvetni radnici. Lični pratioci, profesionalni asistenti i gerontodomaćice, čije usluge finansira grad Čačak, dobili plate za decembar prošle godine. Program razvoja turizma u Čačku do 2024. godine prezentovan u sali gradskog veća. Požeška Sloga počela pripreme za nastavak takmičenja u Srpskoj ligi, Grupa Zapad. Sutra oblačno sa kišom i susnežicom. U Čačku sneg uveče i tokom noći. Najviša dnevna 7 stepeni. Vesti su završene. Hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenje.